Dobar dan, poštovani gledaoci. Visoki predstavnik Kristijan Šmit ponovo je iskoristio bonske ovlasti i nametnuo izmjene Ustava Federacije. Onaj saziv vlade koji je potpisala Lidija Bradara smatra se imenovanim, a političari imaju godinu dana roka da sjednu za sto i dogovore trajno rješenje. U protivnom će Šmitova nametnuta odluka postati trajna. Time je saga oko formiranja vlasti u Federaciji došla do kraja. O ovome i drugim aktuelnim temama govorimo u nastavku. Ostanite s nama. Visoki predstavnik Kristijan Šmit donio je dugo očekivanu odluku o nametanju novih izmjena Ustava Federacije. Vlada Federacije smatraće se imenovanom uz potpis jednog od potpredsjednika i potpredsjednice Federacije. Političarima je dao rok od godinu dana da pronađu trajno rješenje, a podmićivanje na izborima uveo je u krivični zakonik. Već znate da kada vas pozovem da dođete u OHR, imam nešto važno da najavim. Ne djelujem u prilog ili protiv bilo kojeg naroda ili političke stranke. Princip uzajamnog poštovanja konstitutivnih naroda mora se primjenjivati, a nijedan konstitutivni narod nije napadnut, niti ga se ne poštuje. Prije tri sedmice smo se isto ovako okupili i tada sam uputio posljednji poziv svim političarima da riješe ovaj zastoj u procesu formiranja vlade, te ih pozvao na brzo formiranje vlade uz podršku parlamentarne većine, što bi trebalo da se desi skoro 7 mjeseci nakon održavanja izbora. Bilo je dosta aktivnosti i dosta rasprava, ali nije napravljen stvarni napredak ka pronalaženju rješenja ovog pitanja. Tako da moram reći da ono što mi vidimo da je na djelu zapravo je jedan politički zastoj do kojeg je došlo, a ne radi se o sukobu između konstitutivnih naroda. Iz tog razloga sam danas donio odluku kojom se deblokira imenovanje vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Ovom odlukom želim okončati postojeći zastoj i omogućiti predstavničkom domu da ispuni svoju ustavnu dužnost i glasa o imenovanju i izboru nove vlade Federacije. Ja sam poduzao ovakve aktivnosti i donio odluku zbog toga što nam Ustav ne daje nikakav konkretan i kompletan odgovor ukoliko se nađemo u situaciji u kojoj smo se našli. Da bi se u budućnosti spriječili slični zastoji, pozivam sve stranke da se u najboljoj namjeri uključe u razgovore i pronađu trajno rješenje. Mojom odlukom se također poziva parlament da nastavi proces izmjene Ustava koji je u toku, kako bi se spriječili budući zastoji u formiranju vlade Federacije. Kao što smo u ovoj zemlji do sada naučili, ne možemo se uvijek osloniti na dobru volju i pravovremene poteze, pa sam iz tog razloga uveo zaštitni mehanizam. Ovaj sistemski mehanizam za prevazilaženje zastoja stupit će na snagu samo ukoliko parlament ne postigne dogovor oko ustavnih amandmana u roku od godinu dana. Ovaj mehanizam podrazumijeva transparentan proces predlaganja premijera i razradu prijedloga za vladu, a rješava zastoje uz puno poštivanje prava svih konstitutivnih naroda i uz ravnotežu s građanskim demokratskim principima, kao i uz ukidanje diskriminacije grupe ostalih. Odgovorni političari trebaju ostaviti po strani svoje stranačke interese i prepoznati više interese Federacije, države i njenih građana i demokratski mandat predstavničkog doma Federacije. Moja odluka stupa na snagu odmah nakon njenog objavljivanja na web stranici OHR-a, što će se u ovom slučaju desiti večeras. Također uključuje i jedan kratki dio gdje se poziva predstavnički dom da krene sa glasanjem o vladi. Dakle, takvo glasanje i takvo odlučivanje nije moj posao, nego je to zadatak za izabrane zvaničnike. Dio takozvanog trajnog rješenja za ovaj problem je i jači integritet izbora. Vidjeli smo da su iznesene neke vjerodostojne optužbe na račun predizbornih i postizbornih manipulacija. U cilju poboljšanja integriteta izbora izmijenio sam krivične zakone kako bih uključio novo krivično djelo podmićivanje na izborima.
Na osnovu ovakvih izmjena i dopuna omogućava se efikasno sankcioniranje svih slučajeva podmićivanja izabranih zvaničnika. To treba poslužiti kao upozorenje svima onima koji razmišljaju o pribjegavanju, podmićivanju ili zastrašivanju da bi ostvarili svoje političke ciljeve. Cilj uvođenja ovih novih krivičnih djela je i prevencija sistemske političke korupcije, koja je i dalje glavni kamen spoticanja i uzrokuje ozbiljne štete kako po ekonomiju, tako i po svakodnevni život građana. U budućnosti ne bismo trebali imati izbore u ovoj zemlji gdje birači sumnjaju da li su njihovi glasovi prebrojani kako treba. Kristijan Šmit, kako ste imali priliku i da čujete tokom svog obraćanja medijima, nije obrazložio sve detalje svoje odluke, a ista je nakon nekoliko trenutaka nakon preskonferencije objavljena na službenoj stranici OHR-a. Prve reakcije već pristižu, no u nastavku gledamo sve detalje odluke, šta je tačno Kristijan Šmit nametnuo i šta će to značiti za trenutnu političku situaciju u federaciji. Premijer, zamjenici premijera i ministri vlade federacije koje je iznijela predsjednica Federacije Bosne i Hercegovine u prijedlogu odluke koju je ona potpisala 30. marta 2023. godine, s kojom se saglasio jedan od potpredsjednika 3. aprila 2023. godine, ovime se smatraju imenovanima. Vlada federacije bira se nakon što njeno imenovanje potvrdi većinom glasova Zastupnički dom Federacije Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući Zastupničkog doma sazvaće hitnu sjednicu koja će se održati najkasnije do 28. aprila 2023. godine. Potvrđivanje imenovane vlade bit će jedina tačka dnevnog reda ove sjednice. Parlament federacije će uložiti sve napore da pokrene proces izmjene Ustava Federacije Bosne i Hercegovine koji bi, ukoliko bude usvojen, mogao osigurati da nadležne institucije u federaciji poštuju svoju obavezu da osiguraju izbor vlade federacije. Amandman u prilogu koji je sastavni dio ove odluke stupa na snagu 1. maja 2024. godine, pod uslovom da Parlament Federacije Bosne i Hercegovine prije tog datuma ne odluči drugačije, amandmanom na Ustav federacije kako je predviđeno stavkom 1 ovog članka. Na Šmitovu nametnutu odluku već pristižu prve reakcije. Refik Lendo je izjavio da je Šmitova odluka bezobrazna jer zaobilazi njegov potpis. Nisam siguran da će je ljudi prihvatiti, ali vidjet ćemo kako će se situacija odvijati. Pozivam sve stranke da se pridruže u najboljoj namjeri u pronalasku trajnog rješenja, navodi Lendo. Iz naše stranke poručuju da nametanja dolaze zbog nesposobnosti da političari sami pronađu rješenja. Odluku OHR-a ćemo poštovati, na što pozivamo i sve ostale političke stranke. Oglasili su se i iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država, te poručili kako je žalosno što je Šmit morao intervenisati. Podržavamo odluku visokog predstavnika. Jasno je da bi još jedno razdoblje vlade u tehničkom mandatu bilo štetno i destabilizirajuće, ne samo za federaciju, već i za čitavu državu, poručili su iz ambasade Sjedinjenih Američkih Država. Sve reakcije naše vrijedne kolege u redakciji prate i prikupljaju, a iste vam i donosimo u toku emisije. Svakako preporuka da sve aktuelne vijesti pratite na našem portalu face.ba. Šmitova odluka je objelodanjena, no prije toga je sastav vlade promijenjen nakon izlaska NES-a i Stranke za Bosnu i Hercegovinu iz koalicije. Novi partneri HDZ 1990 i HNP. Uprkos tome, nova parlamentarna većina koja je potrebna za izglasavanje vlade je i dalje upitna. Saglasnost za imenovanje vlade sa novim imenima dala je predsjednica Lidija Bradara i potpredsjednik Igor Stojanović, dok Refik Lendo ni na ovaj prijedlog nije stavio potpis. Odluka je proslijeđena predstavničkom domu federalnog parlamenta na dalje postupanje. Miloradu Dodiku kao da nije bio dovoljan fijasko koji je procurio iz studija RTS-a, kao da nije imao razlog da se nekoliko dana primiri dok narod zaboravi šta se desilo. Danas je ponovo održao mini talk show i već je sada potpuno jasno da je kompas totalno izgubio. Denisa Bećirovića uporedio je sa zločincem Radovanom Karadžićem, a podvojeni Dodik poručio je da će pozvati Rusiju da zabrani misiju EUFOR u Bosni i Hercegovini. Što se tiče Radovana Karadžića, on je daleko bolji čovjek nego ovaj Bećirović. To mogu da kažem. Dakle, šta taj misli da on drži predavanje svakom živom? Narodna skupština je zakonodavni organ, politički organ ove republike. On ima pravo da donosi odluke.
Ustav piše da Narodna skupština bira sudije. Eto, Narodna skupština smatra da ne treba da budu tam sudije. Šta je sad problem? Bećirević, ne zanimam. Pogledajte šta je pisao u svojim navodno naučnim radovima o Srbima. Tvrdi da su Srbi navodno počinili nekoliko desetina genocida nad ovim muslimanima u Bosni. Čak i onaj 1804. da je i to bio genocid Srba nad Turcima. To je nevjerovatan tip. On ne zavređuje nikakvu pažnju u tom pogledu. On sigurno nije taj koji treba da bude naš sagovornik u svemu. On može da bude sagovornik u predsjedništu, tamo je Željka Cvijanović. Ne mogu da donose odluke bez nje ili ova zemlja onda neće da postoji. Ustavni sud koji je pokazao da nije ustavni sud, nego inkvizicijski sud za Srbe ovde, apsolutno ne zavređuje da ovaj način sa ovakvim svojim raspojasanim rušenjem Ustava u tom sastavu imaju predstavnice Republike Srpske. Kada se Ustavni sud radi u okviru Ustavnog suda, tamo će biti predstavnici Srba. Neko je izmislio da sad treba imovina da se prebaci na nivou Bosne. Neće se odlučivati o imovini na nivou Bosne i Hercegovine nikada. Dakle, Bosna i Hercegovina je pokazala svoj nekorektan odnos. Bosna i Hercegovina nije priznala Kosovo. A onda su svojim aktivnostima Bosna i Hercegovina, zamislite, suzdržana kad se radi o teritorijalnom integritetu Srbije. Zašto bi Srbija onda bila ta koja je garantovala teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine? Da vam pravo kažem, radujem se tom. Ja i ne mislim da Bosna i Hercegovina treba da ima teritorijalni integritet. Pozvat ćemo i ove iz Eufora da vidimo da li oni djeluju u skladu sa svojom misijom ili to rade po nalogu Heleza. Ako nađe po nalogu Heleza, pozvat ćemo Rusije i rećemo im da je zabrana misiju LT-a ovdje u Bosni i Hercegovini. Eto, korektno. Dok traju višemjesečni pokušaji da se formira nova vlada federacije, stara vlada izglasala je novo povećanje penzija za 3,9%, čime je minimalna penzija povećana na 538 konvertibilnih maraka. Novalić je najavio i pomoć za poljoprivrednike, povećanje naknada za invalidnine i dobitnike ratnih priznanja, te boračku kategoriju. Na ovoj upravo završenoj 360. sjednici vlade donijeli smo najvažniju odluku o najnovijem povećanju penzija za 3,9%. Radi se o vanrednom usklađivanju jer smo redovno uskladili nekako na početku aprila i ovo je, ujedno da vam kažem, šesto povećanje od prošlog aprila. Doduše, neka su bila samo vezana za minimalnu penziju. To je, kad se pogleda, najdramatičniji rast smo ostvarili u penzijonom sistemu. Obzirom su ispunjeni zakonski uslovi člana 80 zakona o PIU, da je stopa rasta realnog bruto domaćeg proizvoda u prethodnoj godini veća od 3% i da nema akumuliranog dobiti, odnosno budžeta deficita, stvorili se uslovi, o čemu su nas informisali iz Federalnog zavoda PIO informacijom, od 25.4. da su prema parametrima koji su iskazali Federalni zavod za statistiku, da su se stekli uslovi za povećanje vanredno usklađivanje penzija. Rast prosječne samostalne penzije, znači bio je 31 marku, u nekom našem periodu 251 marka. Znači, to je sa ovim povećanjem, uzeli smo sebi slobodu da i ovo povećanje uključimo, jer realno je donesena odluka i ono će se provoditi iza juna. Sada ćemo imati minimalne penzije koje iznose 538 maraka, zagarantovane 642, a najviše 2626 KM. Ovu vijest, poštovani gledaoci, ne bismo ni objavili da se ne tiče dobrobiti vas građana. Ovo je ipak samo očiti pokušaj stare vlade da se opere na neki način i da ostane vlada. Sudeći po odluci Kristijana Šmita, ova vlada na čelu sa Novalićem nakon 8 godina ipak odlazi. U nastavku slijedi pregled i ostalih aktuelnih vijesti iz naše zemlje, regije i svijeta, a potom i nove reakcije na odluku Kristijana Šmita. Denis Bećirović razgovarao sa Johanom Sattlerom o aktuelnim dešavanjima u našoj zemlji, te istakao da Evropska unija treba sankcionisati Dodika i da ne smije biti popuštanja. Ambasada SAD-a u Bosni i Hercegovini pozvala političke lidere da prestanu s bojkotima, blokadama, ali i sa legislativnim i drugim aktivnostima usmjerenim na podrivanje i razbijanje države.
Povodom usvajanja antidejtonskog i antiustavnog zaključka u Narodnoj skupštini RS-a, Denis Bećirović poručio da je napad na Ustavni sud Bosne i Hercegovine udar na temelje Dejtonskog sporazuma, te dodao da je ovu metodu 1992. primijenio ratni zločinac Radovan Karadžić. SDA saopćenjem istakla da je zaključak Narodne skupštine RS-a novi nasrtaj entitetske vlasti predvođene Miloradom Dodikom na Dejtonski mirovni sporazum. Sud Bosne i Hercegovine odbio prijedlog tužilaštva Bosne i Hercegovine da se odredi pritvor generalu armije Republike Bosne i Hercegovine Atifu Dudakoviću. Nakon navoda da MUP RS-a prisluškuje opozicione političare u RS-u, Siniša Karan demantovao navode te istakao da te informacije predstavljaju politikanstvo. Miloš Vučević ocijenio da Zukan Helez svojim izjavama tjera Srbe iz Bosne i Hercegovine. Jedva čekam da se vidim sa Helezom i da ga pitam o čemu se radi, izjavio Vučević. Udruženje Pokret majke enklave Srebrenica i Žepa uputilo otvoreno pismo Halilu Lagumđi i Milanku Kajganiću, u kojem između ostalog traže da preuzmu odgovornost i počnu raditi posao za koji su plaćeni. Albanija je trebala biti mnogo bliže ulasku u Evropsku uniju, a to nije zbog predrasuda prema Balkanu i muslimanima, istakao Zoran Milanović nakon razgovora sa Bajramom Begajom. Edi Rama kazao da ne razmišlja o širenju Evropske unije bez Srbije, te da Albanija, kako ističe, mora držati Srbiju jako blizu i učiniti sve da postigne političko jedinstvo s njom. Sudanska vojska izvršila napade na paravojne formacije u Kartumu, dok su se u Darfuru rasplamsale smrtonosne borbe. Nekoliko azijskih zemalja evakuisalo hiljade svojih državljana iz Sudana. Snažna eksplozija odjeknula u Melitopolju, gradu pod ruskom okupacijom. Prema pisanju medija, poginuo policajac. Rusko ministarstvo odbrane tvrdi da su njegove snage zauzele 4 bloka u sjeverozapadnom, zapadnom i jugozapadnom Bahmutu. Još novih reakcija pristiže iz stranke Narod i pravda, poručili da je Schmidt nametnuo trajno rješenje kojim će blokade biti onemogućene. Ostavljeni rok od 12 mjeseci vidimo kao prostor u kojem svi politički akteri mogu i trebaju zajednički raditi na iznalaženju još boljih rješenja. Ponavljamo našu opredjeljenost za pregovore i još jednom ukazujemo na njihovu važnost, poručili su iz stranke Narod i pravda. Sada slijedi kratka analiza, poštovani gledaoci. Šta je zapravo Schmidt uradio nametanjem novog ustava, odnosno izmjena Ustava Federacije? Dakle, izmjenama Ustava Federacije Bosne i Hercegovine uvedena je i mogućnost prijevremenih izbora. Početak procesa izbora vlade Federacije u Bosni i Hercegovini ostaje isti kao u dosadašnjem periodu, odnosno potrebna je saglasnost predsjednika i dva potpredsjednika Federacije u roku od 30 dana, a potvrda je potrebna od predstavničkog doma parlamenta Federacije. Ukoliko se ne postigne saglasnost u roku od tih 30 dana, daje se rok od dodatnih 30 dana. Ukoliko ne postoji ni tada saglasnost, onda je potrebna saglasnost jednog potpredsjednika i potpredsjednika Federacije. Takvu vladu potvrđuje predstavnički dom i dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine, osim u slučaju da su 3/5 nekog od klubova konstitutivnih naroda protiv. Ako vladu Federacije nakon toga ne potvrdi predstavnički dom, parlament Federacije i kantonalne skupštine će se raspustiti, te će se propisati prijevremeni izbori. Toliko u večerašnjem Vjesniku, poštovani gledaoci. Ostanite uz program Fejsa, a sve najnovije vijesti i svakako sve reakcije nastavite pratiti na našem portalu fejs.ba. Hvala vam na pažnji i doviđenja.